Nihat Biševac odbio da odgovori na direktno pitanje da li je pravedno da Radio Televizija Novi Pazar već 8 godina dobija više od 80% novčanih sredstava na konkursima za sufinansiranje medija. Biševac je tu odluku pravdao odlukom komisije, a medije uputio da se žale. Postoje neke kriterijumi, vi kao pravo imate svi da uložite žalbe na te odluke, tako da mislim tu komisiju je donijela odluke pošto jesu. Na mama je da tražite, kažem, da li su bili u pravu i da li nisu bili u pravu. Na pitanje je li to pravedno, tvrdi da to mediji trebaju da dokažu. Činjenica je da 8 godina mediji koji je blizak jednoj stranci dobija više od 80% sredstava. To je, ja kažem, komisija odlučuju, možete postaviti. Znači vi niste odlučili? U čemu je odlučio? Nakon što je dao riječ šefu odjeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikoli Bartoliniju, Biševac je rekao da je bio iznenađen pitanjem i nastavio je da se obraća ispred kamera. Samo ako može, pre nego što, pošto sam malo bio iznenađen, samo bih odgovorio gospodinu Liloviću, da ste vi isto i ranije godina dobijali sredstva. Nije odgovorio na pitanje zbog čega 8 godina ni jedan put nisu objavili financijski i narativni izvještaj za bilo koji mediji i projekat, niti su javnosti stavili na uvid dio informacija koji se tiču realiziranih projekata. Nakon insistiranja naše televizije da odgovori na upit gdje su objavljeni financijski i narativni izvještaji za sve medije i projekte, uz dobacivanje svojih saradnika, Biševac je novinara naše televizije optužio da je nepristojan. Dođite ovamo, ako budete ko nepristojni. Ja se izvinjavam. Ne budite nepristojni, ću to da kažem. Budite, ovdje su svi novinari. Ja su objavljeni ti izvještaj. Gospodin, možemo da sam prezirom jasno žurim agencije da čekaju gospodina Bartolinija izvještaj. Imate sve izvještaje i sigurno možete. Zakažite razgovor. Zvaničnik Evropske unije Nikola Bartolini je u vezi ovakvog postupanja gradske uprave Novog Pazara kazao da neće komentarisati konkretne slučajeve, ali da je sloboda medija i tretman prema novinarima u temelju Evropske zajednice i da pažljivo prate na koji način se novinari tretiraju u zemljama kandidatima. We absolutely cannot stand any threat against journalists. Ne trpimo da se medijima preti, da se oni na neki način ugrožavaju. Pratimo situaciju u tom smislu pažljivo da obezbedimo da se krene, odnosno vidimo da se već ide ka određenoj transformaciji koja će dovesti do boljeg tretmana medija i civilnog društva. Bartolini je predočio da Evropska unija kroz projekte nema namjere i želje da zamijeni obavezu koju vlast treba da izvrši. Traži pravne osnove za buduću promjenu uslova i upravo u tom smislu su pokrenuli konkurse za medije koji će ove godine iznositi ukupno 1 milion eura. Školskim priredbama pjevamo najljepše sevdalnike, koje su nekada pjevali naše nane i djedovi. Bosanski jezik, temelj našeg identiteta. Bošnjačko nacionalno vijeće.